Rok za podnošenje prijava za treći javni poziv projekta Konkurentne poljoprivrede Srbije usled velikog interesovanja podnosilaca prijava produžava se do 1. aprila. Prethodno je kao krajnji rok bio određen 15. mart. Ukupna vrednost sredstava za treći javni poziv iznosi 750 miliona dinara, a poziv je namenjen agregatorima, odnosno preduzetnicima, privrednim društvima i zemljoradničkim zadrugama koje proizvode ili vrše otkup sirovina od primarnih poljoprivrednih proizvođača, prerađuju ih i plasiraju na tržište.